I dalje ćemo u Nikšićkom popodnevu govoriti o sportu, zato smo goste pozvali džudistu Nikolu Gardaševića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala na pozivu. Zadovoljstvo je biti vaš gost. Eto, vi ste i profesionalni džudista, to jeste sportista, ali i trener. Eto, za početak, koja je teža uloga? Pa, pošto sam mnogo više, ajde kažem, profesionalno u sportu, a klub je dosta mlad, za sad je uvijek najteže profesionalno se baviti sportom. Umeđu vremenu smo dobili priliku da otvorimo i svoj klub, zajedno sa bratom Nebojšom i sestrom Tamarom. Tu nam je najstarija sestra Valentina, koja se također bavila džudom, međutim ona je prekinula to kad je opredijela se za neki drugi posao, ona je sad vojno lice, tako da smo se na taj korak odlučili prije dvije i pol godine otprilike. Mogu da kažem da mi je zadovoljstvo što smo se na to odlučili, što imamo šansu da prenesemo nešto što znamo i treniramo više od 20 godina. Eto, posao trenera tek ste, eto, 2 godine u tome, ali isto je dosta izazovno i nekako, ali i lijepo, jer svoje znanje možete da prenosete na mlade ljude. Jeste, to je upravo što kažem, dobio sam šansu da prenesem to što radim 20 godina, ali je izuzetna odgovornost raditi sa tom djecom. To su jako mlade djeca, to je uzrast između 6 i 12 godina. Učite ih osnovnim prvim, da kažem, koracima, iako su oni to već dosta savladali što se tiče džudoa i zanimljivo je da oni već prave rezultate. Da. Dobre rezultate za kratko vrijeme. Mora da ste ponosni na njih. Jeste, jako sam ponosan. Prije svega oni su jako disciplinovani, vole džudo, maksimalno su tome posvećeni. Meni je važno što ja njima tokom cijelog treninga držim fokus u onome što pričam i što pokazujem. Ja sam siguran da će oni biti uspješni na tom polju. Je li teško držati fokus? Znamo evo sad da mlađe generacije imaju problem sa koncentracijom, nekako to često čujemo. Jeste, to smo i ranije pričali o tome. Po meni najvažniji zadatak trenera, evo, iz nekog malog iskustva kojeg ja imam, jeste držati fokus djeci, da ono što radite možete tako da im, jedino na taj način možete da im prenesete. E sad, što se tiče samih takmičenja, oni već imaju, takmiče se već dosta puta, imaju dosta medalja, mislim da onog momenta kad oni ispoštuju ono što im vi pokažete, što se dogovorite, tu taktiku prije meča, smatram da su zreli za neke ozbiljnije rezultate, za neki možda još veći rad sa njima. Mi otprilike imamo 3 puta nedeljno i smatram da je to sasvim dovoljno ponedeljkom, srijedom i petkom od 8:15. Smatram da je to sasvim dovoljno za djecu tog uzrasta. Pomenuli smo takmičenje. Proteklog vikenda ste bili u Sarajevu. Jeste, proteklog vikenda smo imali i veoma jak, to je 32. internacionalni memorialni turnir Vinko Šamalić, na koji sam se ja takmičio dok sam bio njihovih godina i izuzetno mi je bilo zadovoljstvo što sam se pojavio tamo sa njima. Napravili smo sjajan rezultat, imali smo 3 zlata, srebro i 2 bronze. Od ukupno 11 takmičara mi smo se vratili sa 6 medalja, napomenući sa 3 zlatne. Mogu da kažem da čak među te 3 zlatne imamo braću Gardašević koji su, ajde da kažem, neporaženi u ovoj godini. Imamo malog Pavla Kostića kojeg ćemo kasnije to čuti, koji je također neporažen u ovoj godini. A klub je star, kažem vam, 2 do 2,5 godine. Također i Aleksa bio zlatni u veoma brojna kategorija. Odlično su radili. Sljedeći turnir je možda za nekih 20-ak dana, sad smo usmjerili fokus na to, pa ćemo vidjeti kako ćemo proći. A kako je vama bilo kada ste, eto, vi kao igrač išli upravo na ovaj turnir i sada kada vi vodite djecu? Pa, vrate se uspomene. Izuzetno je lijepo i dobro ste pitanje postavili. I mi smo osvajali te turnire, ja i brat i sestre, i eto, drago mi je što su uspjeli da nastave s organizacijom istog i siguran sam da ćemo sljedeće godine doći i pojaviti se na istog. Naša ekipa je bila na treningu i zabilježili smo jedan dio atmosfere, pa ja predlažem sad da pogledamo. Može. Ipak ćemo malo kasnije pogledati, da nastavimo mi. Nikola, vi ste 20 godina u džudovu. Jeste. Težak put jednog profesionalnog sportiste. Šta vam je to nekako najizazovnije bilo za tih 20 godina? Pa bilo je dosta momenata. Eto, ta priča je počela sasvim slučajno prije 20 godina. Moj otac se sreo sa svojim bivšim kolegom iz judo sporta, gospodinom Nailom Bandom, koji nas je uveo u ovaj sport. Eto, posle više 20 godina mi smo i dalje tu. Bilo je jako puno uspona i padova. Međutim, mi kao porodica smo i dalje tu i dalje mnogo ulažemo u taj sport. Je li bilo teško? Jeste, i dalje je teško. Judo sport je jako
težak sport, teški su treninzi, psihički i fizički moraš da budeš jak da bi se nadao nekom rezultatu, a između svega toga su potrebne ogromne finansije kako bi sva takmičenja, sve kampove ispratili da bi se nečemu u budućnosti nadali. Da. Evo, nekako kroz priču pomenuli smo da je to porodična tradicija, svi ste porodično u džudovu. Koliko upravo znači ta podrška porodice? Svakako da znači, tu smo jedni druge da ispravljamo, tu smo jedni druge da bodrimo, zajedno putujemo. Eto, da kažemo, odlučili smo se na taj korak da zajedno otvorimo i svoj klub. Smatram da to tako treba posle toliko godina rada i truda i nadam se da ćemo napraviti bolje rezultate nego što smo mi pravili sa tom djecom, jer oni to za sada zaslužuju i zaista se trude. Ja sam siguran da ako budu disciplinovani, ako budu radili onako kako rade sad, da rezultat izostati neće. Jedno balkansko prvenstvo ipak vam ostalo u posebnom sjećanju. Jeste, to smo, po prvi put se možda čak našli ja i brat Nebojša u finalu. Tada je on, pošto mi ne praktikujemo da se borimo međusobno, jednostavno smo se tako dogovorili, na taj korak odlučili. Tada je na tom balkanskom on je dozvolio da budem ja šampion, posle toga smo se mi našli nekoliko puta i na državnim prvenstvima i na nekim drugim takmičenjima. Posle sam, ajde da kažem, puštio ja njemu da uzme tu titulu i tako i dan danas, sad prije mjesec dana smo imali prvenstvo države u Podgorici gdje smo također bili u finalu i ovaj put je bio on prva države. Tako funkcionišemo, vidjet ćemo kako su takmičenja biti u budućnosti. Kažem vam, judo je jako skup sport, iziskuje ogromne finansijske troškove, ogromna takmičenja, veliki broj takmičenja, veliki broj olimpijskih kampova. Dosta zavisimo od judo saveza, dosta zavisimo i od drugih institucija, od olimpijskog komiteta i od ministarstva. Ovim putem, ja to kažem, apelujem da se pruži ta osnovna neka finansijska podrška sportistima koji to zaslužuju. Nama je sva sreća što imamo dobar rad u klubu Akademik, imamo, judo zahtjeva ogroman broj sparing partnera i tu nam je sva sreća što možemo međusobno da treniramo i dižemo formu za određena takmičenja. Da. Eto, upravo pričamo o tom kako je stanje u Crnoj Gori što se tiče džuda. Da li su djeca zainteresovana? Da li postoji neki napredak ako pričamo o nekom narednom periodu? Pa unazad 10 godina mi imamo ogroman problem što se tiče džuda sporta u Crnoj Gori. To su neki međusobni, da kažem, ratovi gdje na kraju najviše ispaštaju takmičari. To sam najviše osjetio na svojoj koži. Oni smatraju da su se neke stvari promijenile, da je judo sport podignuo na neki mnogo veći nivo. Ja smatram da to tako nije, da prva ekipa reprezentacija, znači to je 90% ekipe judo kluba Akademik, da apsolutno nemaju ni vrlo malu podršku judo saveza, a vi znate da smo dobili, stvarno to je velika stvar i to ću napomenuti, da je judo savez obezbijedio zvanično prvenstvo Evrope zajedno sa ministarstvom i vladom, da se organizuje prvenstvo Evrope 2025. u Podgorici. To je stvarno veliki uspjeh za judo sport i da se podigne taj judo sport više vrijeme na neki veći nivo, jer prošlo je više od 10 godina od zvanične medalje koju je posljednji put uzeo Eto Mravaljević, a prije njega je bio gospodin Bečanović. Smatram da koliko je veliko što smo organizovali to prvenstvo Evrope, da je veće da napravimo rezultat na istom, ako me razumijete. Tako je i u pravu ste. Eto, mi ćemo ipak sada pogledati kako je bilo na treningu. Na nedavno održanom turniru u Sarajevu džudisti Fokusa su blistali. Večeras su sa nama osvajači medalja, pa da čujemo da početak vaše imena. Sava Grljašević.
Aleksa Jovićević. Jakov Nenazić. Bogdan Papović. Marko Gardašović. Pavle Kostić. Pavle, ti si bio izuzetan, meč je trajao čak samo 10 sekundi i završen je i ponom, ili tako u finalu u Sarajevu? Jeste. Ko je bio protivnik, je bio tež? Jeste. Iz kog kluba? Bio je Andrej Simić. Jesi se plašio susreta finala sa njim? Nisam. A reci mi, zadnja tri takmičenja ti si ne poražen, je li to tačna informacija? Jeste. Koja si još medalje osvojio do sada? Osvojio sam Luka Kovačević i osvojio sam Mimozu i osvojio sam biće u maju. I... Dobro, reci mi, koje su medalje tu, koje si medalje osvojio? Osvojio sam zlatnu medalju na Mimozu, zlatnu medalju na Luka Kovačević memorialnom turniru i Vinko Šamarlić turniru isto zlatnu medalju. Da čujemo tvoje rezultate u Sarajevu. Bio sam drugo mjesto. U finalu se radio sa bratom i brat je pokazao malo bolju taktiku. Da. Je li bilo još nekih medalja, prethodnih turnira, takmičenja? Na državnom prvenstvu sam osvojio prvo mjesto i kvalifikovao sam se za učešće na balkanskom prvenstvu koje će biti održano krajem juna. I kako je to raditi u finalu sa rođenim bratom? Je li malo izazovno? I vi ste blizanci, je li tako? Da. I onda ne možemo pitati ko je bolji džudist? Da. Dobro, da čujemo. Tvoji rezultati Sarajeva i prethodne rezultate? Jesi imao medalju u Sarajevu? Jesam. Brancu. Bravo, je li bio težak meč? Jeste. Da. A reci mi, je li završen i ponom ili kako si završio? Odlično. Dobro, je li bilo nekih turnira prethodno ili bilo još medalje? Ima li još medalja kod kuće? Da. Mimoza. Još neki kup. A koje su medalje kući? Zlatna, srebrna, bronzana? Bronza i srebra. Da čujemo tvoj rezultat. Treće mjesto. Da. Je li bilo još nekih takmičenja? Da. Šta je to? Bijelo polje. Koja je bila medalja? Treće. Reci mi, koju medalju su osvojio u Sarajevu? Zlatnu. Koliko je mečova bilo, koliko je trajao finalni meč? Malo duže, čini mi se. Bilo su 3 meča, finale mi je trajalo oko 90 minuta. Dakle, bio protivnik? Protivnik je bio iz Bosne. Koje vas naredno takmičenje čeka? Naredno takmičenje je u Kotoru. Sad nisam siguran hoćemo li ići mi koji smo bili u Sarajevu ili ćemo ići i mi i ovi koji nisu išli u Sarajevu. Ti si također stekao pravo učešće na balkanskom prvenstvu, je li tako? Jedan veliki uspjeh, sljedeće ozbiljne pripreme. Jeste. Dobro, očekujete li neki rezultat? Očekujete? Ba, da. Dobro, recite mi, koliko je teško uklopiti obaveze koje zahtjeva džudo iz škole? Pa, veoma teško, ali je mene na prvom mjestu trening. Ali sigurno sam da i ocjene moraju biti dobre. Da. Koja je škola? Milija Nikčević. Hoćemo da pozivimo odjeljenje i drugare? Može. Koje je odjeljenje? 602. Dobro. Tvoja škola, razred, je li teško uklopiti školu i džudo? Pa... Nije preteško, ali džudo mi je na prvom mjestu. Idem u Braće Ribar školu i 4. sam razred. Koje je tvoje odjeljenje, koja je škola, da ih ovom prilikom pozdravimo? Škola mi je Jagoš Kontić, a odjeljenje je 1-2. Bravo, tvoja škola? Ratko Žarić. Je li teško uklopiti školu, obaveze, domaće zadatke i ove treninge? Ne. Koje odjeljenje pozdravljamo? 3-2. Dobro. Ti se također u školi u Kličevu, ili tako? Da, u Miliju Nikčević, 602 odjeljenje. I tvoja škola, tvoji drugari koji su sigurno i velika podrška? Braća Ribar i 4. razred. A recite mi, kada se putuje sa vama, je li zabavno? Da li ste mirni u kombiju, autobusu, pričate ili pjevate ili kakva je atmosfera u autobusu? Zabavno je i pričamo jedni s drugima. Dobro. Da li se ponekad zapiva kad osvojite dosta medalje? Da. Muzički ukusi su različiti. Neko mi je rekao da voli koga? Željka Joksimović. Dobro, ove ostale muzičke nećemo pominjati, je li tako? Dok se ne popravi malo muzički izbor. Šalim se, svi imamo pravo da slušamo muziku koja nam odgovara. Šta je za vaš džudo?
za mene je judo sport i obaveza. Nikša, hajdite. Evo, pogledali smo. Mogu vam reći da mi se sviđa atmosfera na treningu. Raspoloženi su. Raspoloženi su, eto, ne vole previše da pričaju. To možda kad se kamera ugasi. Ali razumijem, jeste. Kad se kamera ugasi, potpuno je drugačije. Da. Ono što je meni posebno bilo zanimljivo, vidjeli smo dječaka koji je neporažen, ima samo 10 godina. Jeste, tu je mali Pavle Kostić koji je ovom je treći turnir u ovoj godini. Njegov skor je, nisam siguran, 9 ili 10-0. E, to je zaista nešto što vam govori kako se radi u klubu, između ostalog on je veliki talent za judo, ali je jako bitno to prepoznati i naučiti osnovnim tehnikama i osnovnim stvarima u judovu. Čini se da je nekako sve lakše kad smo mlađi i jeste, da savladamo te tehnike i eto, pričali smo prije i o toj koncentraciji, jer je teško držati taj autoritet. Kako izgrađuje se taj autoritet da opet ne budete prestrogi, da opet imate i prijatelje, to je da budete prijatelji sa njima? Pa, znate kako, pošto sam ja bio u njihovim godinama i sve što oni rade sad, radio sam i ja, donekle ih razumijem, pa sam malo tu i popustio, ali ne smijete previše to raditi, jer on to, ajde kažem, po znacima navode, znaju da iskoriste. I u tog momenta odmah se gubi fokus na trening i zanimaju se neke druge stvari, to nikako ne smijete dozvoliti. Znači, jako je bitno držati fokus, da budu disciplinovani, držati taj autoritet, međutim tu je i sestra moja Tamara koja mi pomaže, inače diplomirani pedagog, ona da kaže malo više razgovara sa njima i vidim da to u njoj super ide. I znate li vas nekad sa njihovom upornošću, trudom koji ulažu? Smatram da talenat je jako bitan u judo sportu, ali što kažete, bez rada apsolutno ne možemo se ničemu nadati. To oni mogu da imaju taj talenat u tim nekim mlađem uzrastu, međutim kasnije kad budu takmičenja vani, kad takmičenja ne budu više ođe, kad budu mnogo masovnija, mnogo jača i sve što budu stariji, bit će im teže uzimati medalje, toga definitivno moraju biti svjesni, tada će da se ukaže taj rad i taj fokus koji imaju tokom treninga. E sad, šta se to promijeni kod jednog profesionalnog sportista kad se formira porodica? Ja sam dobio po drugi put, eto, sina prije 10 dana. Imam i starije koji ima trenutno 2,5 godine. Mogu da kažem da se stvori mnogo više obaveza za oporavak između treninga. To su već treninzi u nekim profesionalnim vodama jednom, dva do tri puta dnevno. Je najbitniji san i odmor između treninga. Međutim, to se malo izgubi kada dobijete porodicu i toga jednostavno morate biti svjesni. Ali smatram da je velika motivacija, da imate nekog ko je pored vas, ko vjeruje u vas i dan danas i trudite se, da kažem, zajedničkim snagama da dođete do nekog cilja koji ste zacrtali. E sad, kao što kažem, kao što je porodica i kao što je bitno da izvedete porodicu na pravi put, smatram da se vratimo eto malo i na judo sport i ljudi koji vode judo sport, smatram da najbitnije od svega je posvetiti se takmičarima i uložiti u takmičare, naročito takmičare koji to zaslužuju, koji imaju rezultate tokom svih ovih godina. Onog momenta kad dozvolite da takmičari budu prepušteni sami sebi, smatram da je ta institucija, taj savez zakazao i da je to nešto najgore, nažalost, što može zadesiti jednog takmičara. Ja sam se odlučio na taj korak da otvorim svoj judo klub i kad bih došao u tu situaciju, siguran sam da bih se povukao na svih funkcija koje imam u judo sportu. Eto, pomenuli smo vašu djecu. Što biste vi rekli, ukoliko to žele da nastave ili da se bave tim judom sportom, jer nekako to jeste tradicija u vašoj porodici. Što biste im vi rekli? To je tradicija u porodici, to je tradicija inače i u Nikšiću. Mi smo grad koji je iznjedrio svjetskog šampiona. Smatram da je mnogo, mnogo ljudi posljednjih 20-30, eto, do akademike klub koji je star 50 godina, prošlo kroz judo salu i mi imamo zaista dosta fizički jake ljude. To je velika prednost u judo sportu, samo ih treba, kažem vam, prepoznati. Judo kao judo je jako dobar sport za bilo kojim, za dijete, za bazičan sport,
gdje učimo osnovne stvari, kolutove, padove, imamo drugačiji malo tatami, onda su ostale sportove, to je strunjača. Judo je proglasio UNESCO za najboljim sportom za razvoj djeteta od 7 do 21. godine i smatram da ako god uđe u judo salu, ostao on nedelju dana, mjesec, godinu ili 10, da nije pogriješio, da ćemo to u budućnosti samo koristiti. Da. U nekom narednom periodu mlade takmičare fokusa očekuje državno prvenstvo, zatim imamo i balkansko. Jeste. Najbitnije je sad prvo takmičenje koje nas očekuje je to prvenstvo države za poletarce. Tu imamo 3 ili 4 naša učesnika i siguran sam da ćemo napraviti dobar rezultat. A najbitnije takmičenje za ovu godinu jeste za braću Gardašević koji su osvojili su državne medalje, prvi samim tim nastupe na prvenstvo Balkana koje se održava u Makedoniji. Smatram da tamo ne samo da mogu da uzmu medalju, nego da mogu da budu čak i u finalu, jer su izuzetni, kažem vam, talenti, dobro treniraju, dobro su savladali osnove neke judoa i za sada oni nemaju konkurenciju ni ovdje, ni u regionu. Imaju li tremu? Pa imaju, ja ih obično pitam imate li tremu prije takmičenja, kolika je to od 1 do 10, obično se ima 6 ili 7, međutim ja vidim da to prelazi 10, ali ja im kažem trema je dobra, trema drži fokus i to sve, čak ni ja nisam imao tremu u startu, sad je već imam, eto to stoji sa strane. Ali judo je takav sport, to je individualni sport, bore se sami, ja im pokazujem sa strane, a bodrim ih, ali isključivo rezultat zavisi do njih. Da. Kada je riječ o vama lično, šta vas očekuje u narednom periodu? Za mene najbitnije takmičenje možda za ovu godinu je Evropski kup Podgorice koji smo također dobili. To je pred prvenstvo Evrope. Nakon toga vidjet ćemo šta će to biti, da li Grand Slam ili Grand Prix koji je nakon toga Budimpešta ili Zagreb. A najbitnije takmičenje za mene jeste i siguran sam da ću se tome posvetiti maksimalno u narednom periodu je prvenstvo Evrope u Podgorici i stvarno velika želja da napravim tu rezultat i da to bude neka kruna moje karijere. Da, smatrate li da će Crna Gora pokazati kao dobar domaćin? Pa ja smatram da hoće. Crna Gora je jako mala zemlja, ali zaista ima šta da ponudi. Siguran sam da će se to svima, tu dolazi između 3 ili 4 hiljade ljudi, sportista zajedno sa delegacijama. To je jako ozbiljna stvar i velika stvar. To je najveći sportski događaj u istoriji Crne Gore. Siguran sam da ćemo se tu pokazati, dokazati i još uz to, kao kažem vam, najbitnije od svega je da napravimo rezultat na tom prvenstvu nekog domaćih takmičara. Tako je, to vam i ja želim i hvala vam što ste govorili za Radio Televiziju Nikšić. Hvala vama, kažem, zadovoljstvo biti vaš gost. Iskreno se nadam da ćemo u budućnosti možda pričati još nekom velikom rezultatu mom ili djece iz mog kluba. To bi bilo naše zadovoljstvo. Hvala još jednom.